poštovana i cijenjena braćo, uvažene i cijenjene majke i sestre, neka hvala Allahu dželešanu, salavat i selam, neka su našem voljenom pejgamberu Muhammedu, ali i selam njegovom rodu i ashabima, i molim Allaha dželešanu da nas svi napravi put uputi, a da naše merhume među njima posebice našu lemu i šehide uzvišeni Allah dželešanu, milošću svojom obaspe i lijepim džennetom obradu. Amin. Draga braćo i drage sestre, jedne prilike naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme je sjedio sa svojim ashabima radijallahu anhum te im rekao: sada će vam doći čovjek koji je od stanovnika dženeta. A rekoše ashabi: tada smo ugledali čovjeka kako je došao među nas, a mi ga nismo poznavali i nije nam poznat bio. A jedan od nas se tada odluči da se sa njim druži, da vidi zbog čega je on stanovnikom dženeta. U tom periodu, veli ovaj ashab, nisam ništa posebno kod ovog čovjeka primijetio, niti da čini kakav poseban ibadet, niti da izvršava neka posebna djela. Zatim ga je ovaj ashab upoznao sa riječima poslanika sallallahu alejhi ve selleme i upitao ga: šta je to, čovječe, što ti radiš, da te je do dženeta već za života dovelo u očima Allahovog poslanika? A ovaj čovjek reče: neka znaš da u mojim grudima nema ni trunka zlobe ni prema jednom Allahovom stvorenju. Ja stavljam ruke svoje na prsa svoja, govoreći i moleći gospodar moj, neka u ovim mojim prsima ne bude zlobe ni prema kome na ovome svijetu. Draga moja braćo i drage sestre, čovjek je Allahovo stvorenje. Allah ga je stvorio onakvim kakvim ga je on kao gospodar svjetova zamislio. Dao mu okolnosti kakve mu je on odredio. I čovjek u tim okolnostima treba da se snalazi, živi, nosi časno i dostojanstveno onako kako to pripada dobrim Allahovim robovima. Međutim, jedna velika pogreška kod svakoga čovjeka nastaje u onome trenu kada čovjek počne sa prezirom gledati bilo koga oko sebe. Kada počne imati zlu misao o drugome insanu. I to je doista toliko teško, toliko pogano, ogavno, da čovjeka je u stanju dovesti do stranputica i do svega onoga što čovjek sam sebi priušti svojim rukama, a to je propast ovog i budućeg svijeta. Stoga evo i ovaj prethodno navedeni primjer u ovom hadisi šerifu. Govori nam veoma ilustrativno o tome šta je izuzetno bitno da se nađe u našim nutrinama, našim srcima, našim dušama. Od čega to treba da čistimo, evo, posebice ovim predramazanskim danima, jer gledajte, neće u džennet ući zloba i zla nara čovjekova. Ona ili će se očistiti ili čovjek sa njom u džennet neće ući. A čisti se dok si živ. Odstranjuj tu poganu narav koju čovjek može da ima i da baštini u svojoj nutrini dok imaš priliku. Ne uspiješ li se izliječiti od toga, ideš na onaj svijet neizliječen. I onda je potrebna džehennemska vatra da te kali, da te ona liječi, da te ona vaspita, da te ona educira da nisi smio takav biti. Zato na dunjalku ne dozvoli sebi to. Znaj da uzvišeni Allah dželešanu voli našu blagonaklonost prema svakom njegovom grobu. Allah dželešanu je svakoga oko nas stvorio sa određenom namjerom. I on zna što je to učinio. Mi nemamo pravo prezirati nikoga koga je Allah stvorio. Jer ga je Allah stvorio. Nismo mi ti koji smo ga niti mogli stvoriti, ni ne stvoriti, niti dati da bude oko nas, niti ne dati. Čak sa druge strane, kada primijetimo da neki pojedinci, svakako njihova djela nam ne odgovaraju, mi preziremo njihova djela, postupke. Postupke možemo prezirati,
i trebamo prezirati. Trebamo tijela ljudi u osnovi pokušavati neutralizirati na takav način, posmatrati kao nešto loše kod njih. Međutim, ne insana kao insana, ne čovjeka kao čovjeka, jer je on Allahov biće. A radi kojega je misija Allah stvorio, to nije naše. Ako je mene i tebe Allah stvorio da trpimo nečije zlo, ali da zbog toga uđemo u džennet, pa alhamdulillah. Blago li se meni tebi. Ali ne to Allah, ako te je Allah stvorio da ti nekome zlo nanosiš. I da ti budeš ono stvoreno na dunjalku od kojeg se očekuje loše. Zato sam sebe svrstaj u onu skupinu koja će ti donijeti veće dobro. Koja će te dovesti do Allahove milosti, ali će te dovesti na dunjalku do bolje, ljepšeg stanja i okolnosti. Zato, kada je posrijedi naša uloga u pogledu naših srca i naših nutrina, ne zavarajte se nikada. Još ću vam jedan hadis citirati koji veoma opet značajno ilustrativno govori o tome koliko nas lahko ova zloba u našim srcima može dovesti do vječite propasti. Naime, u narednom hadisi šerifu veli naš poslanik Muhammed alejhi selam: čovjek će činiti dobra djela i biti od Allahovih robova pokornih 70 godina. Pa kada bude ostavljao na samrti svoju oporuku, bit će nepravedan prema svojim nasljednicima i time će zapečatiti svoja djela lošim djelom i zbog toga će ući u džehennem. A bit će, kako Resul alejhi selam kaže, čovjek koji će činiti loša djela i činit će ih 70 godina i Allahu pokora biti neće, ali će pred kraj svoga života biti pravedan u svojoj oporuci, pa će mu njegova djela biti zapečaćena dobrim, te će ući u džennet. Draga moja braćo i sestre, ponovo nas ovaj hadis, ovaj savjet poslanika Muhammed alejhi selam pokušava osvijestiti kakvi treba da budemo. Čuvajmo se zlobe prema drugome. Vidite, ako ona caruje, ako stanuje u mome srcu i tvome, Allah će dati da ona izdominira u onome trenutku kada treba da napustimo ovaj svijet. I možemo živjeti cijeli život kao lijepi, fini insani, ali ako je ta zloba stanovala u mome i tvome srcu, ako je postojala mržnja prema drugome čovjeku, Allah će dati da ona izađe na vidjelo, da ona izdominira onim posljednim našim presudnim trenucima i da mi kod Allaha Dželešanu budemo ocjenjeni kao oni koji nisu imali dobru nakanu i mišljenje o drugim Allahovim robovima. Zato, ako hoćemo i da pravi vjernici budemo, moramo imati na umu još jedan hadis Allahov poslanika, ali selam, u kome kaže: neće Allahov rob osjetiti pravu slast vjere i vjerovanja dok god ne bude drugim robovima želi ono što želi samome sebi. U ovom je recept. Zloba koja se nalazi u mome i tvome srcu, ona se samo liječi time ili ocjenjuje ili važe time koliko drugom čovjeku želiš dobro. Ako drugim ljudima želiš u svojoj nutrini, makar im ne mogao omogućiti to dobro, želiš da oni nešto dobro imaju, da dobro uspiju, s druge strane ne zavidiš im ili ne želiš da im nestane onoga dobroga što se kod njih nalazi, onda je to znak da tvoja duša nije zlobna prema drugim ljudima. Ali ako zloba u tvome i mome srcu stanuje, i ako zbog toga što je neko nešto uspio u životu, što je neko nešto zaradio, učinio, nebitno, na koji način nešto u životu ostvario i mi osjećamo određenu nelagodu zbog toga u svojoj duši, ne moramo govoriti o tome. To je, draga moja braća i sestre, zna da u našem srcu, našoj nutrini, stanuje zloba. Stanuje zlako prema drugome čovjeku. A vraćajući se na ovaj posljednji navedeni hadis, neće onda čovjek moći osjetiti pravu vjeru. Jer nema prave vjere dok ne povjeruješ u Allaha Dželešanu da je on taj koji sve daje na dunjalu onako kako on želi. I s druge strane, da ti svoju ulogu imaš koja nema veze sa ulogom drugoga čovjeka. I da ono što drugome čovjeku Allah Dželešanu da nije tvoj ni problem, niti bilo šta što se tebe tiče. Tebe se tiče tvoje lično stanje i njega pokušavaj popraviti. Zato
Draga moja braćo i drage sestre, na kraju ove hutbe želim sebe i vas upozoriti na to. I jasno vam dati do znanja. Ono što želiš drugom, znaj da će Allah te dati. Kad? To nemojte zaboraviti nikada. Što god želiš drugim ljudima, Allah će tebi vratiti. Ako ti ne vrati na dunjalku, ne do Allah još gore. Ako ti dadne to na hiretu. Zato ne priželjkujte nikome zlo. Ne želite nikome loše. Ne trudite se da ikome ništa se loše na dunjalku desi. Allah je taj koji plaću svakom i isplaćuje. Allah je taj koji će svakoga shodno onome što zaslužuje. Allah Dželešanu će njegovo vladati i shodno toga ocijeniti njegovu ulogu na ovome svijetu. Ali ne budimo mi kad je umjesto Allaha Dželešanu. Ne budimo mi vladari umjesto gospodara. Ne budimo mi koji sad to pravo dajemo. Prepustimo to gospodaru svjetova, a za sebe se bojimo. Za svoje stanje se sikirajmo i u svome stanju mislimo. Zato, evo u ovim predramazanskim danima, razmislite dobrano o ovome. Kao što neće osjetiti slast vjere onaj ko zlobe ima u svome srcu, neće osjetiti ni slast Ramazana, nego Allah neće osjetiti ni slast dženeta. Pa pokušavajmo to kod sebe izliječiti, pokušavajmo kod sebe ostraniti i od tog fenomena koji nam ne donosi nikako dobro, pokušavajmo u osnovi donijeti ono što će nam pomoći da ga odstranimo iz srca svojih i svojih duša. Ja molim Allaha Dželešanu na kraju ove hutbe da nama pomogne, da mi budemo od onih koji u čijim srcima, unutrinama neće stanovati zloba ni prema jednome,